Proslavljajući krsnu slavu Svetog Petra Sarajevskog Zimonjića, rukovodstvo grada Istočno Sarajevo izrazilo je zadovoljstvo činjenicom da je u proteklom periodu ostvaren suficit budžeta, te da je grad održao finansijsku stabilnost. Vodili smo računa da trošimo onoliko sredstava koliko imamo, a po prioritetima koji su vezani statutom. Iako je to bilo vrlo teško, obzirom i da je manji priliv sredstava u budžet s jedne strane, a s druge strane imali smo i neplaniranih rashoda koji proizilaze iz pravosnažnih sudskih presuda, a koje su vezane za raniji period i za izgradnju Srpskog Sarajeva. I pored brojnih problema sa kojima se suočavaju sve lokalne zajednice u Republici Srpskoj, od finansiranja do problema zdravstvene zaštite i procesa zapošljavanja, što je slučaj u ovom gradu, grad je tokom protekle godine realizovao brojne uspješne projekte, napominje predsjednik Skupštine grada Miroslav Lučić. To je prije svega ustupanje objekta Kikinda, koji smo nekad koristili kao sjedište administrativne službe na Palama. Ustupili smo ga Univerzitetu Istočnom Sarajevu kako bi ga univerzitet koristio za razmjenu profesora, gostujućih profesora, razmjenu studenta i druge aktivnosti koje su vezane za univerzitet. Druga aktivnost jeste odluka o osnivanju inovacijom centra. Jedna od odluka koja evo već duži niz godina se ponavlja, a to je da vodimo računa o našim borcima, demobilisanim borcima prve i druge kategorije, kao i ratnim vojnim od prve do četvrte kategorije, odnosno omogućavamo im reprogram na kredit koji su oni uzeli prilikom rješavanja svog stambenog pitanja. Slavskom obredu prethodila je svečana akademija tokom koje su uručene i specijalne nagrade zaslužnim pojedincima i kolektivima. Srebrne plakete uručene su doktorima Mirku Šošiću i Tomislavu Taušanu, dok su zahvalnice uručene predstavnicima dvije privatne firme sa područja grada.